إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إذ مقدمة ابن تيمية تو jest uvoda u tefsirske znanosti. Mi smo započeli zadnji put četvrtu, iako Ibn Taymije nije glasio da je to četvrta vrsta, ali se razumije iz prethodnog što je rekao, da četvrtu vrstu razilaženja, za koju šejh Ustane Taymije kaže u stvari da, i to, da to nije razilaženje, ali kad se nađe u tefsiru može čovjeku ličiti na razilaženje. A to je takozvani ilfazul mutakarib, da Allah Dželešanuhu se izražava za jedne te iste stvari sličnim i bliskim izrazima. Mutakarib, znači slični i bliski, znači nisu muteradife, nisu onaj muteradife sinonimi, da jedna riječ se naziva sa više različitih riječi, znači, jedna riječ, nego jedna stvar. Jedan predmet da ima više naziva, a svi se odnose na taj predmet. Ne misli se na to, nego misli se ovdje, znači, da se objašnjava neka sva sličnim izrazima. Primjere, on je dosta primjera naveo, bit će jasnije iz tih primjera. Samo da podsjetim, taj zadnji dio što smo čitali, neću čitati na arapskom, nego samo na bosanskom u prijevodu, kada on kaže od riječi, odnosno akvala, mišljenja učenjaka koje imamo u tefsirima, za koje neki misli da je to razilaženje, je, kaže, da se mufesiri izražavaju bi elfaz mutekaribe, pardon, da se izražavaju sa riječima takozvanim, ja sam ovdje preveo, sličnim ili bliskim riječima. Znači, mufesir pojašnjava, znači, jednu tisu stvar, ovaj mufesir pojasni s ovom riječi, ovaj mufesir s ovom riječu. Te dvije riječi su različite riječi, znači različiti termin, različiti izraz, različite harfove, slova imaju, a govore o istoj stvari. To stvar nije razilaženje, jer govore o istoj stvari. Znači, nije to ono o prijetodni vrsta razilaženja. Biće nam jasnije kad dovedem primjere. Kaže, la mutaradif, kaže, nije to vrsta, nisto sinonimi, jer kaže, sinonim u arapskom jeziku je jako malo, a kaže, u Kur'anu još manji, ili skoro da ih nema. Pa smo rekli da je Ibn Taymije pojasnio ovdje da ako misli ovdje na sinonime po značenju, to je tačno. A sinonime na određene konkretne stvari, kao što smo rekli, recimo, za lava, da lav se u arapskom jeziku ima stotinu imena, za devu da ima 200 imena, za, recimo, za pšenicu da ima 3 imena, ko raširena u praksi. I tako redom, da ne vodimo te primjere, za ajn koji mi znamo znači oko, znači izvor, znači urok, i tako ima, i mnošto drugih značenja ima. Ako misli na to, ako misli na to, to nije tačno u smislu, nije Ibn Taymije mislio na to. On misli, znači, sinonime po značenju, a ne po konkretnim stvarima, predmetima. Dobro. O tom se prošli put govorio, sam posjećam. Pa onda kaže izrazi se ili iskaže mufesir. Kaže, jednu stvar, sa jednom riječom, a drugom mufesir sa drugom riječima. A jedno i drugo vraća se na isto značenje. Samo sa dva slična, bliska izraza opišu tu stvar. Ova stvar, način kako to mufesir objašnjavaju, znači ovo sad navodi kao primjer da to u stvari, kada nađemo tefsiru, to ne znači da su oni različili po tom pitanju, nego sa sličnim, bliskim riječima opisuju jednu te istu stvar. A onda Ibn Taymije kaže, ovakav stil, način izražavanja nalazimo ga u Kur'anu. I da je to u stvari od ijazu Kur'ana, od nadnaravnosti Kur'ana, sa koje strane? Sa strane arapskog jezika. I Kur'an, znači, prva njegova nadnaravnost. Nadnaravnost, to znači u stvari nešto nadprirodno. Da dođe Kur'an sa ovakvim tekstom, sa ovakvim riječima, sa ovakvim stilom izražavanja, i došao je poslati poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao izazov pjesnicima, po čemu su Arapi bili poznati.
jer Allah Dželešanuhu kada pošalje poslanika vjerovjesnika, kao što je poslanik pojasnio u vjerodostojnom hadisu sallallahu alejhi ve sellem, da znači da Allah Dželešanuhu šalje poslanika i daje mu nadnaravnu stvar, muadžizu, ono čime potvrđuje njegovo vjerovjesništvo sa nečim najjačim, najširenijim u to doba među tim narodom kome je poslat. Kao što za vrijeme Musa alejhiselam, kada on poslao kao vjerovjesnik, bili su poznati sihrbazi faraona. I data je nadnaravnost muadžiza Musa alejhiselam sa te strane, da je on u stvari jel, sa svojim štapom i da je to bio znak od Allah Dželešanuhu, da to nije sihr, nego da je to nešto iznad toga što su prepoznali sihrbazi. I zato su pali na seždu i tako dalje. Također za vrijeme Ibrahima ali islam, tako redno kad krenu poslanike, znači nešto im je dato što je bilo najrešerenije u to doba kod naroda koji je bilo zastupljeno, znači su bili vješti. I dođe poslanik vjerovjesnik s nečim što nadmaši to u čemu što oni smatraju vrijednim i velikim. Dobro. E, ali kaže, to je, kaže, ovakav način izražavanja, znači, što, to svakako u Kur'anu nalazimo i zato je i očekiva da im mufesiri kada objašnjavaju Kur'an, da pojašnjavaju određene ajete, određene stvari sa takozvani elfaz mutakaribe, sa sličnim i bliskim izrazima, a u stvari govori su o istoj stvari. I, odnosno, hoće reći da na kraju kraja to u stvari i nije razilaženje. Pa onda bi temi naveo našo primjena i na tome će se držati. Mi smo baš spomenuli ono, temi navodi primjer koji mi tem je poslije čega navesta, to je ono kada Allah Šanu kaže o in kuntum fi šekin min manzilna ilik. In kunte, ako si ti u sumnji, šek znači sumnja u ono što smo mi objavili, a u drugom ajetu kaže la rejbe fi hudan lil mutaqin. Nema sumnje u njega koga u Kur'an uputa za mutaqije. Znači imamo dva različita izraza za sumnju, šek i rejb, a u stvari u arapskom jeziku oba ova izraza imaju drugačiji malo značenje. Znači jedno da ta dva izraza, te dvije riječi ima dodatno, pojačano ili drugačije značenje, u suštini to jest, kod naše, na našem jeziku prevede sumnja. Međutim, vidjet ćemo kad dođe primjer toga razlika između rejba koji mi prevodimo sumnja i šeka koji mi prevodimo kao sumnja. Dobro. A onda prvi primjer koji navodi, kaže, fejda kala kali, kaže, kada kaže neko, odnosno ovdje misli, navodi ovdje kuranski ajet, jeome te murru sema'u marva. U suri Tur, 9. ajet, na dan kada se nebo silno uzburka, ovdje riječ pojenta u riječi mrv, kaže jeume te murru sema u mrva. Ovo je stil arabskog jezika izražavanja, da dođe glagol, nakon glagola dođe imenica u obliku objekta, koja podupire značenje. Podupire značenje glagola. Još ga dodatno pojača. O kelleme Allah Musa teklima. Kelleme, znači razgovarao je. Allah Dželešanu sa Musalom teklima. Teklima znači razgovorom. Znači razgovor, znači potvrđuje se da je razgovarao riječima, pričom. E, ovdje isto kaže jome temuru se malo na dan kada nebo temur, znači kada se pokrine uzburka, tako mesi kao što kaže silno uzburka, kaže Ibn Temije, kaže fa inel maur, kaže huvel hareke, to što je preveo besin kao uzburkavanje, u stvari to je hareke, pokrit, kretanje. Kaže, takriben, kaže, kane takriben, znači takriben u smislu to je hareke, kretanje, opis te riječi, kad bi ga drugačije opisali. Kaže, fa inel mauru harekatu hafifetu sarijetu, znači kad bi došao mu fesir i rekao ovdje za ovaj ajed, da ovdje kaže na dan kada se nebo silno uzburka, kad bi preveo riječ temur uzburka, a u stvari kad bi on preveo sa hareka, pokreni, na dan kada se nebo pokrini, silno pokrini. E, kaže, možemo prevesti to sa hareke. Međutim, u arapskom jeziku maur znači još dodatak, ima dodatno značenje. To je ne samo da se pokrini, hareke, kretanje, nego ima značenje hafife serija, da se lagano pokrini, a brzo. Znači, na dan kada se nebo, znači, lagano pokrine, a brzo u stvari, ovdje bi se vjerovao, silno pokrini. Znači, ima spoj toga. Znači, na lagan način, a brzo se kriči. A to je taj, u stvari, taj dodatak, to dodatno. Znači, a mi ga opisujemo sa drugom riječu koja je nama razumljiva, pristupačna.
Znači, to je navodi primjer toga kako u stvari mufesir, kada tumači neki kuranski ajet, jedan ga piše sa ovim riječima, drugi ga piše sa ovim riječima, u stvari govori o istoj stvari. A te riječi, znači, nisu sinonimi, nego slične približne riječi. Dobro. A onda u nastavku kaže kada je da kal el vahju ilan, kaže kad buzil da, kada se kaže da je vahji, kod na vahji se prevodi objava, da je ilan, ilan znači obavještenje. Kaže au kile, kaže au kile, kao što je došlo u kuranskom ajetu, au hajna ilik. Allah Dželešanu kaže au hajna ilik, objavili smo tebi. Kaže ono pri, što znači kad enzelna ilik, enzel znači spustili smo, objavili smo tebi. Kaže evo kile, znači ovdje navodi sad ta dva primjera između ova dva ajeta. U jednom ajetu je došlo evo hajna ilik, objavili smo tebi. Kaže evo kile, u drugom ajetu je došlo, kaže vakadajna ila bene Israil. Kada znači nešto odrediti u osnovi. Međutim, kada ima različiti značenje u arapskom jeziku. Sve zavisi od konteksta rečenci. E, a ovdje u ovom kontekstu, vakadajne labene Israil, znači u stvari obavijestili smo ili možete reći objavili smo Beni Israil. Ja, a riječ upotreblja ovdje hajna, a ovdje kadajna, a ima jedno te isto značenje. S tim da je razlika ovdje, znači sad kad bi Fesi prevodio, pardon, kad bi tumačio ovdje, on kaže kadajna labene Israil, znači nije to ono osnovno znanje, kada, znači odredili smo Beni Israil, nego kadajna objavili smo Beni Israil. A došla se riječ kadajna. A u ovom ajtu prijetom je auhajna, također znači objavili smo jedno i drugo, jedno i drugi ajt. Mi objašnjamo sa enzelna. Objavili smo tebi, objavili smo Beni Israil. A dvije potpuno različite riječi. I one se tumače sa još trećom riječi. A sve te riječi imaju razlike među sobom. Kaže ovdje, sad zato on kaže, kaže vam salzak i kaže primjera sličnih tome. Kaže fekul, kaže hada kulluhu taqribun la tahqiqun. Sve ovo kaže približno pojašnjavanje značenja riječi ili ajeta. La tahqiq, ne ono precizno, detaljno, definicijsko. Znači ovo samo da bi razumio o čemu se radi. Kaže zašto kaže fa inel vahja huve i alan serijun, kaže hafijun, kaže jer je vahji u osnovi, kaže i alan obavještenje, brzo obavještenje, skriveno koje mi ne vidimo spuštanje objava ili obavještenja. A kaže wal qada ilehim hasumilan. A kaže u drugom ajetu došlo qada. Qada kaže ima specifičnije značenje od samog obavještavanja. Kada koji mi također prevodimo sa objavili smo. A šta ima u njemu, kaže, u kada imamo, kaže, ima fi, kaže, inzalen ilihim wa ihaen ilihim. Inzalen, znači, spustili smo im Kur'an, kaže, ihaen ilihim, znači, kao da nadahnuli smo ih, objavili smo im, spustili smo im vahje. Znači, spuštanje, znači, objave i nadahnuće s tima. A u stvari, kako kaže Ibn Taymin, i to je još preciznije reći, da u stvari ovdje, kada kažemo kada, u ovom drugom ajetu ću došla, vokadajna ila beni Israil. Kadajna, znači, u osnovi to znači, objavili smo beni Israil. U stvari, nije objavili smo samo. I objavili smo i kadaen i kaderom. Znači, kaderom smo odredili da će to tako biti što je objavljeno. Znači ima dodatno značenje kadera, jer u osnovi kada je kader, znači nešto što je odredbeno, što je određeno, što je sudbonosno. Čitava priča ovdje u tome, znači da sa jednim riječima se pojašnjavaju druge riječi, ali koje su približno sličnog značenja. To takvo pojašnjavanje u tefsirima ne znači razilaženje. Ako jedan fesir kaže za ovo majtu došlo tako, da kaže enzelna, ovaj kaže kadajna, uhajna, to su tri različita izraza, a u stvari govori se o istoj stvari. Približno pojašnjavanje onoga što se htjelo time reći. Zato on kaže u Arabu, kaže wal arabu tudamminu fi'al bimana fi'al wa ta'addihi ta'diyatahu. Kaže Arab u arapskom jeziku hoće reći. Kaže oni glagol, kaže oni jedan glagol. Kaže za taj jedan glagol koristi značenje drugog glagola i kaže i ono što dođe uz drugi glagol. Hoće reći ovdje pridjeve. Ono ila, fi, ala, kada dođe uz neki glagol. Zna doći u Kur'anu i navešu vam ti primjera toga. Zna doći u Kur'anu. Znači, jedan glagol koji uz njeg uopšte ne ide. Ni fi, ni ala, ni tah, ni feonka, uz taj glagol ne ide.
A ide uz drugi glagol. Međutim, ovaj glagol ima značenje tog drugog koji, iz koji ide ovaj prijedlog. I onda iz značenja toga razumiješ što stvar se htjelo reći, znači stvar to je bogatstvo izražavanja u arapskom jeziku. A mi bogatstvo izražavanja imamo prvo u Kur'anu i u sunnetu vjerodostojnom i imamo treći izvor. Arapski jezik ima tri izvora. Kur'an, Kur'an, hadis i arapska poezija prije islama. Ova, iz vremena džahilijeta. To su tri izvora arapskog jezika. I kad se nešto pojašnjava iz arapskog jezika, gramatika, ovo, ono i tako dalje, znači vraća se na ovo troje, pojašnjava se određen pravilo. A sva pravila imaju mnoštvo izuzetaka. Uglavnom, poenta je znači, nešto što je najbogatiji, izvor koji je najbogatiji po pitanju razumijevanja arapskog jezika, po pitanju gramatike, izuzetaka, retorike i tako dalje, to je Kur'an. I uvijek se navodi kuranski ajeti kao, kao znači, najveći primjer. Obično i poezija i džahilijeta potvrđuje ono što došlo u kuranskim ajetom, su slaže se po tim, po pitanju pojašnjavanja, izražavanja i tome slično. Dobro. Ovo što smo zadnji rečenicu rekli, ovdje da Arapsi tako radi da, znači, da, da napravi nekakvu ovaj, sintezu u jednom glagolu, značenje drugog glagola, i, a onda uzmu prijedlog od tog drugog glagola uz ovaj glagol koji inače nema taj prijedlog. I, i tako imamo toga u Kur'anu. A normalno to, sve, što, a sve to što navodi ovdje, znači to treba znati. Uglavnom ova poglavlja ovdje što navodi, ona je pred nama vezana mnogo za, za arapski jezik. Onaj koji zna arapski jezik, koji uči, uglavnom će se ovom zapetljati, a kamoli onaj, onaj koji još i ne zna. Ja. E, mi ćemo ovdje koncentrirati na to da navodimo ove primjere, mnoštvo je primjera, ovaj, da sam držao mnogo na, na tim komentarima, da ne dodajem o sebe. Kaže mi temi je dalje, kaže وَمِنْ هُنَا غَلَتَ مَنْ جَعَلَ بَعْدِ الْحُرُوفِ تَقُومُ قَمَ بَعْدِ كَمَا يَقُولُونَ فِي قَلْدَا. Kaže i zato kaže pravi greško, oni kaže, koji su zamijenili, odnosno tumačili neke harfove, da one mijenjaju, da dolaze na mjesto drugih nekih harfova. Ovdje harfova misli se ovdje prijedloga ili riječi i tako dalje. E, pa će navesti ovaj primjer. Kaže, kao što kažu za primjer, kaže u kuranskom ajetu suri Sad, lekad zalemeke bisuali na'đetike ila ni'ađih. Ajet znači, kaže, učinio ti je zulum, kaže što je tražio bisual, što je tražio, kaže nađeteke, kaže što je tražio tvoju ovcu, nađ znači ovca. Kaže što je tražio tvoju ovcu, e sad ovdje ima ila, ila znači prema, do, bukvalno tako znači, što je tražio tvoju ovcu prema ili do njegove ovci. Znači to bukvalno kao preveli. U stvari, Besim Kokoj prevo kaže, učinio ti je zulom, kaže što je tražio da tvoju ovcu doda svojim ovcama. E, šta je ovdje problem, nastaje sa to ila, otkud sad ila ovdje? Ila se vraća ovdje na onu prijedodnu riječ se'ele, su'al. Su'al je u stvari došlo kao imenca, a osnova je se'ele jes'elo. Se'ele jes'elo ne ide sa ila, nema prijedlog ila. Da kaže, pitao je ila prema nečemu, ka nečemu, tako dalje. To nema u arapskom jeziku. Što znači da u stvari ovo ila znači, sadrži neki drugi glagol koji je sličan ovo sele. A to je u stvari jedan drugi glagol, to ću spomenuti. I kaže on sad pojenta ovdje što kaže Ibn Tajmije. Kaže, grešku pravi oni koji ovo ila prevode sa mea. Ila zaista u arapskom jeziku i na određenim mjestima u Koranu znači mea. Mea znači sa. Pa su preveli, kaže, učinio te zulum, bisuali, traženjem, kaže, tvoje ovce sa njegovim ovcama. Traženje tvoje ovce sa njegovim ovcama. Bukvalno to znači, u stvari, znači, tražio tvoju ovcu da se pridruži njegovim ovcama. E, kaže, prevodeći ila sa mea, što znači sa. I greško kad tome, u tome napravili, iz kog razloga, sve mi to detaljnije pojašnjava, da u stvari ovdje, da se ovo ila vraća na da jedan glagol, na jedan glagol koji je sličan se'ele, su'al, što je došlo ovdje, se'ele, jesu znači pitati, tražiti. Kaže, ima sličan njemu glagol, a to je, kao je damme, damme je dumu, znači spojiti. Dame je dumu ila, znači ima prilog ila. I značenje ovdje sele je došlo tražiti, u značenju spojiti, pripojiti. Učinio te je zulom tražeći tvoju ovcu da je spoji, da pridruži svojim ovcama.
I, znači, spoj između ovog prijedloga od glagola koji nije spomenut i ovo koji je spomenut, a to je tražiti sele, znači dobijemo rezultat ovaj. I bi te mi pojašnjava, znači greška je sad prevoditi ovo ila, da on u stvari znači sa. Nego ne, ono znači u stvari sadrži značenje drugog glagola kojeg moramo fesir pojasniti njegovo značenje. Onda će navesti još jedan primjer. Također kaže u drugom kuranskom ajetu, kaže وَمَنْ أَنْسَارِ إِلَى اللَّهِ, kada Allah Žešanu kaže u suri Ali Imran, zaista Allah zna kada je rekao, kaže men ensari, ko su moji pomagači, ko će da bude od mojih pomagača, ko su moji pomoćnici, إِلَى اللَّهِ, prema Allahu ka Allahu. I kaže, greška je prevesti ovdje men ansari, ko hoće da bude moj pomagač, ko su moji pomagači, da se prevede ila mea Allah, sa Allahom. Znači, imam dobi značenje po ovom ovdje, pogrešno razumijevanje, to ovaj, ko hoće da bude moj pomagač sa Allahom koji je meni pomagač. To bi tako moglo značiti. Međutim, to je greška. Jer ovdje ovo ila se ne tumači da znači mea, iako u arabskom jeziku znači ila mea, odnosno sa. Nego šta je ovdje, šta je ispravno ovdje po ovom pitanju, da se ovdje u stvari misli, kada kaže Isa ali sam, znači da se ovdje ne misli ko je, znači da ne znači to ko hoće da bude od mojih pomagača sa Allahom koji je moj pomagač. Nego hoće da kaže ko hoće da mene pomogne, da bude sa mnom, da ide mojim putem, od mojih pomagača, ila, znači, ta prema Allahu, da mi idemo prema Allahu, da idemo putem koji vodi do Allaha, a ne da se uzme značenju da je Allah ovdje, da ovdje kontekst znači sa Allahom, da je Allah, da on traži ko će mu još biti pomoćnik, a ima još Allaha pomoćnika koji ga pomaže. Odnosno, onda šta je ovdje caka sa strane arapskog jezika, da ovdje ila ne znači ma, ila koja inače može znači, ne znači sa, nego da znači prema Allahu. Da prema Allahu, onda se postavlja pitanje, pa dobro, šta je onda, fali ovdje, znači ovdje se ubacuje, ima takozvani u arapskom jeziku često, kaže takdir, znači ono, takdir znači odrediti, precizno utvrditi na šta se želi, šta se hoće reći s ovim ajetom. To je tako, znači ubacuje se određena riječ ili imenca, kao što recimo za bismilu, bismillahirrahmanirrahim, sa imenom Allaha, milostivog, samilosnog. Šta sa imenom? Tu fali takozvani u arabskom jeziku takdir. Šta sa imenom? Znači, može glagolski, kaže ebdo, počinjem ovu stvar sa spominjanjem Allahovog imena. Znači, ili moj početak, ako ću me sa strane imenice, moj početak ovog posla koji radim je sa spominjanjem Allahovog imena. Kako god uzmemo, ispravno je. Fali, to ono što nije spomenuto u bismili. A to je, znači, odpočinjem ili tražim bereket sa spominjanjem Allahovog imena. Moj bereket je, ako sa imenice, moj bereket je spominjanje Allahovog imena u činjenju ovog posla. Tako i ovdje. Znači, uvijek se u arapskom jeziku ima taj problem, a stvari to je veličina arapskog jezika, da se znači ne mogu stvari doslovno, bukvalno prevoditi, nego ima u njima, kao u ovom ovdje što je ajetu, ko su moji pomagači, ko hoće da bude moji pomagača, ima li moji pomagača koji sa mnom zajedno idemo prema Allahu, ka Allahu, ili Allah. A ne da su oni moji pomagači sa Allahom, jer mi je Allah pomagač. A odnosno onda neko kaže, pa dobro, otkusa to da što ne moglo me Allah sa Allahom, zato što u stvari ovdje mensari, nesare jensuru, znači pomoći, odnosno, kad kažem pomoći, pomoćnici, odnosno neko ko je s tobom, ide negdje s tobom. A u stvari ovdje značenje, ajte, kao što kažem, sve mi značenje, kaže, men junib, ko hoće da sa mnom da ide, da se vrati, da idemo, da se vrati, da Allah, da slijedimo njegovu objavu, njegovu vahje, da se držimo toga i da idemo putom prema Allahu Dželešanu. Na to se značenje odnosi ovdje. Znači, men ensari, misli se ovdje men minel munibin, ko hoće onaj da bude pravi, iskren, direktni, da se vraća Allahu slijedeći njegovu vahje koji dolazi preko poslanika. Dobro. U nastavku dalje navodi sljedeći primjere. Kaže Boke Dalike Paulu, također kaže riječi uzvišenog. Vojnkadu le jeftinuneke ani ledine vahajna ilike.
I kaže, oni skoro, kaže, ili zamalo, kaže da te odvrate od ono što smo mi tebi objavili. Sura Isra 73. ajet. Ko, misli se ovdje na mušike, oni skoro da te odvrate od ono što smo mi tebi objavili. Kaže ovdje šta je poenta, ovdje u riječi le jeftinuneke. Mi znamo, fitna ima više značenja, riječ fitna. Fetene jeftenu ili jeftinu, znači ima više značenja. Kod nas u najpoznati riječ upotrebljava u našem jeziku, ta uvriježena fitna, znači nešto dovesti neko iskušenje, nešto fitnamo, dovesti iskušenje. A ovdje u ovom slučaju stvari znači, u ovom slučaju ovdje znači, ovdje, ja sam ovdje spomenuo kako besnik ovdje prevoja, i znamo da te odvrati, to je jedno značenje. Ovdje znači značenje, kako kaže mi se ova, što je znači temije, kaže da mi ne mana sadrži značenje, ta riječ, jeftin uneke, kaže mana jezigu uneke. Zeg znači odvesti u dalalet. Kaže, oni skoro da te odvedu u dalalet. Da te odvedu u dalalet, da te skrenu od onog što smo mi tebi objavili. Ili, kaže, ima značenje, jesu dunek, da te odvrati. Oni skoro da te hoće da te odvrati od onog što mi tebi objavljuje. Znači, ovdje sad imamo tu više, znači, riječ fitna, znači, ona sadrži u sebi više hoće da se kaže ovdje, znači da je poenta ovdje da mi možemo prevesti da mufesir jedan objašnjava jeftin uneke, objašnjava, kaže, jeziku da te vedu do dalale, drugi objašnjava da odvrate od onog što se objavljuje, odvedu u dalale i tako dalje, ili odvrate od onog što ti objavljuje. Sva ta pojašnjenja su stvari ono što je malo prije spomenuo, takozvani alfaz mutekarbe, sličnim riječima objašnjava neku riječ ili neki dio ajta koji je objavljen u kuranskom ajtu. A to u stvari, objašnjenje u stvari nije razilaženje. Kada mu Fesir kaže ovdje, le jeftin uneke, zamalo da te odvrati, kao što je preveo Besim Korkut, jedan će reći da te odvedu na dala, skoro da te odvedu dala, drugi će reći skoro da te odvrati ono što je objavljeno, treći će nešto, treći, sve to spominja, to nije razilaženje, znači to nije različita mišljenja, nego je samo pojašnjenje te riječi, a može sadržavati sva ta značenja. Približno pojašnjenje. A arapski jezik ima tu karakteristiku da riječi imaju slična značenja, da jedna riječ koja pojašnjava drugu nije potpuno značenja te riječi, nego samo približava njeno značenje, a ona ima u nekim segmentima drugačije značenje. E, u nastavku navodi sljedeći primjer. Kaže, vokadalike kauluhu, također riječ uzvišeno, kaže, vanasarnahu minel qaumil ladine kezebu bi ajatina. Bukvalno doslovno znači, mi smo ga pomogli od naroda koji su poricali naše ajete. Ovdje je poenta u pojašnjavanju riječ nasarnahu, a ne sarnahu. A kaže Ibn Tejmije, kaže da mi nemana, kaže ne džejna, može ovdje, znači pojašnjenje, značenje ove riječi može biti nasarno pomogli smo ga, ali ovdje ne ide nasarnahu min, pomogli smo ga od naroda, ne ide pomogli smo ga od naroda, kako pomogli smo od naroda, nego ima drugo značenje unutar toga, ne džejnahu, zaštitili smo ga od naroda koji je poricao naše ajete. Ili kaže druga riječ, halasnahu, oslobodili smo ga, znači oslobodili smo ga, spasili smo ga od naroda koji je utjerivao u laž u naše ajete ili poricao naše ajete. Sve ovi vidovi pojašnjavanja te riječi, može reći pomogli smo ga protiv naroda, može reći zaštitili smo ga, može reći oslobodili smo ga, zaštitili, oslobodili, pomogli. To su slične riječi. Ima razlike u njima, slične su, ali pojašnjavaju duh tog ajeta i značenje tog ajeta. Sve ovo naravno opet podlačim i to im je navodi tog da neko ne misli kad naiđe tako pojašnjavanje neke riječi, neki ajeta u Koranu, da kaže aha, vidi, ima jedno mišljenje, dvoje, troje mišljenja kod toga, a stvar uopšte nije razilaženje, nego to je samo pojašnjavanje ajeta riječi sa sličnim drugim riječima. Kaže, u okadalike kao također riječi uzvišenog, neki primjerci ovdje ima, negdje spominje ajnen ješebu biha ibadullahi, negdje spominje samo ješebu biha ibadullahi, ne znam kako kod vas. Uglavnom, kaže riječ ajet u kojem kaže uzvišeni u suri Al-Insan 6. ajet, ajnen
izvor, znači izvor u majetu. Ješe bubiha, kaže, pije, prevedeno je u hodbesima, kaže izvor iz kojeg će piti Allahovi robovi, ili sa izvora iz kojeg će piti u dženetu. Izvor salsebil, a to u stvari zenđebil, a zenđebil je džumbir. Džumbir se spominje u kuranskom majetu suri Insan. Da će biti u džennetu. Uglavnom, znači imamo ovdje, šta je pojenta navođenja ovog primjera? Kaže ovdje, ako bi uzelo doslovno, ješrebu biha, ješreb znači piti, šerbet kod nas piće, ono prevodi šerbet, znači od riječi ješrebu. Ješrebu biha, piće, biha znači sa njim, sa nečim. Kaže ibadullah, ješebu biha ibadullah, kaže, a prije toga rečeno izvor. Izvor, kaže, ješebu, sa njim će piti Allahovi robovi. Kako će se izvorom piti? Ispada, znači, da će neko uzeti izvor i piti sa njim. Nešto fali tu, mora se znači, ubaciti, nešto da se razumije ovdje o čemu se radi. Znači, ako kažem, izvor sa njim će piti, znači doslovno tako bilo, izvor sa njim će piti Allahovi robovi. Kaže mi temi, kaže, ova riječ, ješe bubiha, kaže, damine, kaže, jervi biha, jervi znači utolit će žeć, ugasit će žeć. Kako će ugasit žeć? Znači, izvor iz kojeg će piti, pa će ugasiti žeć, Allahovi robovi. Ne misli se biha da će piti sa izvorom, da će uzeti izvor pitka. Nego značenje ovdje biha nekim, jedno drugo, znači sad ovdje ima, možemo reći, eto, neko drugo tumačenje u ajetu, da biha znači iz njega, a ne sa njim. A ispravnije, bliži, prvo znači da u stvari biha znači izvor, piće sa njim, bukvalno znači piće sa njim, da ne znači sa njim, nego znači da će piti iz njega, u stvari piće sa čašama, iz izvora će piti čaše, imat će nešto s čime će zakačiti. Piće sa čašama sa tog izvora. Ali ovdje zašto je došlo biha? Zato što ima značenje iza ovog glagola ješrebu, piti, da u stvari da će ugasiti žeć. Znači sa izvora iz kojeg će piti, iz kojeg će u stvari zagasiti žeć. Onda Ibn Tejmije kaže one zairuhu kefire. Primjer ovakvih u Koranu je mnoštvo. Mnoštvo primjera kojih tipa, ovog tipa, znači da se pojašnjavaju određeni ajeti ili dijelovi ajeti ili riječi u ajetima sa sličnim riječima. Ima razlike u značenju sa cvitim i sličnim riječima i sa onim kojim se pojašnjava druga riječ. Nakon toga dolazim onaj primjer razliku između la rejbe, la šeke, nema sumnje, jedno i drugo kod nas prevodi nema sumnje, a u arapskom jeziku ima razlike između ta dva značenja. Imamo dokaze šerijetske ukazuju na tu razliku. Dobro, govorimo nakon toga da sljedeći put o tome. Samo ćemo potpuniti, znači sljedeći put, inšala, upotpunit ćemo ovu vrstu što se može nekom činiti da razilaže, a nije razilaženje, a onda poslije toga Ibn Tejmije pokreće novo poglavlje, to je da govori u stvari o stvarnom razilaženju među mufesirima i koje su to vrste razilaženje i čega se treba paziti, čuvati i osnove koje treba imati i tako dalje. Dobro. Molim Allah dželešanu da nam ukabuli ovo što smo učili, što učimo iz tefsirskih znanosti.